Deseti jubilarni Balkan Teatar Fest zvanično je završen u Dimitrovgradu 14. novembra predstavom Karamazovi Slavija Teatra. Posle 17 pozorišnih dana vreme je da se sumiraju rezultati. Opšti utisak je da je festival ispunio dva osnovna cilja. Povećan je nivo kvaliteta festivalskih predstava i uspjeli su da poseta predstavama bude bolja, rekao je gostujući u jutarnjem programu Delča Gigov, upravnik pozorišta Hristo Botev. U ta dva osnovna cilja smo apsolutno uspjeli. Imali smo, nažalost, 7 umjesto 8 predstava. Narodno pozorište iz Bugarske nam je otkazalo u posljednjem trenutku. Bio je jedan otkaz iz Haskova. To je živa stvar, glumci se razbole, ipak su to dve države sa mnogim obavezama. Desio nam se i peh da nam na tokom festivala nam se zapalila mikseta za osvetlenje, pa je to bio jedan veliki problem, ali sve u svemu nismo dozvolili da kvalitet padne, reagovali smo vrlo brzo i tu moram da se zahvalim još jedan put pozorištu iz Pirota koje je uskočilo momentalno umjesto gostiju iz Haskova, tako da smo vidjeli njihovu novu predstavu koja je ničim nije ispod kvaliteta svih ostalih predstava na festivalu. Kažem, i broj publike se znatno podigao. Imali smo nekdo oko 150 stalnih ulaznica za ceo festival u našoj sali gdje ima 350 mesta. Znači, mi smo pola sale već unapred imali obezbeđeno i svaki večer je neki prosek stotina karata. Tokom 15. festivalskih dana kroz dvoranu Centra za kulturu prošlo je oko 1500 gledalaca, što je impozantna brojka za tako malu opštinu kakav je Dimitrovgrad. Gigov ističe da u Srbiji nema provincijske publike, posebno ne u Dimitrovgradu, znajući da ova opština ima dugu pozorišnu tradiciju. Publika zna šta hoće. Generalno je komedija u prednosti kao repertuarski potez našeg pozorišta i uopšte kao gostovanja. Međutim, ja imam drugi utisak da na festivalu svi očekujemo neku drugu priču. Da kad bude festival, onda svi u publici očekuju nešto, da to ipak bude nešto, ono što mi, ja ne volim tu reći, ono jače, šta je to, je to jače, ali da to bude i ni teška drama, ili ako je komedija, da je to malo, što se kaže, ono uvrnuta, da nije urađena baš na klasični način. Tako da je upravo zato festival interesantan, tada se ljudi ono, budu ženi nečeg pozorišnog događaja koji je na nekom većem umetničkom nivou i tu onda žanr nije toliko važan, zato i mi nismo odredili žanrovski ovaj naš festival, nego naš kriterijum je jedino da je dobra predstava. Iako je festival zvanično završen, pred organizacionim odborom festivala je da da konačnu ocenu 10. Balkan Teatar Festa. Organizator pozorišnih dana u Dimitrovgradu je pozorište Hristo Botev pod pokroviteljstvom opštine Dimitrovgrad, Ministarstva kulture Republike Srbije i Nacionalnog saveta Bugara u Srbiji.